Sa nama je direktor fudbalske škole Valter Ads Junuzović. Šta nam možete više reći o vašoj fudbalskoj školi? Pa evo prije svega da pozdravim sve čitaoce sport.ba. Što se tiče naše škole, mi smo krenuli sa radom od 2011. godine i možemo reći da smo za ovih 5 godina napravili jako dobar rezultat i da možemo reći da se pohvalimo s velikim brojem članova i velikim brojem polaznika koji su predefilovali kroz našu školu fudbala. Naši dječaci su imali priliku da putuju po gradovima kao što je Rim, Istanbul, Graz, odigrati prijateljske utakmice sa tim ekipama i klubovima i to je sigurno jedno veliko iskustvo za naše dječake, a tako i za nas sve u klubu i sigurni smo i radosni i veseli nas i u buduće naša nova putovanja koje ćemo imati u narednom periodu već u oktobru mjesecu. Kod nas je veliki problem što u državi nema zakona o sportu, pa velikani iz ovih škola fudbala uzimaju djecu koja kasnije uspiju, ali škole fudbala ne dobiju ništa za to. Ima li rješenja tome? Pa vidite, što se tiče, znamo mi svi kako je celokupna situacija uređena. Opet nekako s druge strane škole fudbala su neki start, da kažem, za te dječake da budu neke prve svoje sportske korake, da napravi neku sportsku disciplinu. Naravno da bi se to trebalo u narednom periodu i da kažem tako urediti ta branša i u tom smjeru sigurno da će se raditi, to je na državi da odradi te stvari, da zaštiti samim tim i klubove i sve učesnike, ajmo da kažemo sportske radnike koji pomažu ovoj djeci da izađu, ajmo sutra reći tako, na neki bolji put. Mnogo djeci iz vaše škole već prate velikani, na primjer mali Ismar Bešić je već išao u Dinamo na probu. Šta možete reći više o tome, pošto kad djeca odu, kako se snalaze u tim sredinama, ostaju li u kontaktu sa vama i osobljem koji ih je treniralo? Pa vidite, imali smo priliku da odvedemo našeg Ismara Bešića u zagrebački Dinamo. Ismar je pokazao talenat i uz jednoglasan stav svih naših trenera odlučili se da to bude Ismar Bešić. To sigurno nećemo stati na Ismaru da kažemo da je Ismar jedini dječak iz naše škole fudbala koji je otišao u neki evropski klub. Znamo mi svi o kakvom se klubu radi kad je Dinamo u pitanju. Samim tim po prodaji svojih igrača Ismar je ostavio dobar utisak u Dinamu i upoznao nove prijatelje, ostao u kontaktu s tim dječacima i sigurno u budućnosti da će Dinamo, ajde kažemo, ta selekcija Dinama i računati na Ismara i mi ćemo biti na raspolaganju kako ljudima iz Dinama, tako naravno i Ismaru i da mu pomognemo u još to boljem razvoju vezano za njegovu karijeru. Škola fudbala Valter ima samo mlađe polaznike. Da li razmišljate o pravljenju juniorskih kadetskih selekcija? Pa trenutno smo uzrasta do 12 godina. Samim tim u nekom narednom periodu sigurno da razmišljamo povećanje i prema kadetskim i juniorskim selekcijama, ali to sad u ovom trenutku nismo blizu tog rješenja, ali u nekoj budućnosti sigurno da i ne bježimo od toga.